Ovaj video vam donosi Dobro je znati, vaš novi YouTube kanal. Link u opisu. Dobrodošli u Quiz Legend Pro. Preuzmite svoje rank kartice i osvojite titulu Quiz Legend Pro na sve 4 razine: Rubin, Safir, Smaragd i Dijamant. Dodijelite si 1 bod za svaki točan odgovor. Jeste li spremni za izazov? Krenimo! Pitanje 1. Tko je poznat kao otac moderne kemije? A. Antoine Lavoisier. B. Dmitrij Mendeljejev. C. John Dalton. D. Robert Boyle. Točan odgovor je A. Antoine Lavoisier. Lavoisier je kemiju promijenio iz mješavine starih alkemijskih običaja i filozofskih nagađanja u znanost u kojoj se sve pažljivo mjeri i računa. Pitanje 2. Tko je skladao glazbu na vodi? A. Johann Sebastian Bach. B. George Friedrich Händel. C. Wolfgang Amadeus Mozart. D. Antonio Vivaldi. Točan odgovor je B. George Friedrich Händel. Glazba na vodi izvedena je na rijeci Temzi s 50 glazbenika koji su plutali uz kraljevski brod. Kralju se toliko svidjela da je tražio da se izvede 3 puta. Pitanje 3. Tko je naslikao Zvijezdanu noć? A. Claude Monet. B. Pablo Picasso. C. Vincent van Gogh. D. Edvard Munch. Točan odgovor je C. Vincent van Gogh. Zvijezdanu noć Van Gogh je naslikao dok je boravio u sanatoriju, prikazujući noćno nebo iznad Saint-Rémy de Provence i time stvorio jedno od svojih najpoznatijih i najcijenjenijih dijela. Pitanje 4. Koji ocean je najveći na zemlji? A. Atlantski ocean. B. Indijski ocean. C. Arktički ocean. D. Tihi ocean. Točan odgovor je D. Tihi ocean. Tihi ocean pokriva više od 163 milijuna kvadratnih kilometara, što ga čini najvećim i najdubljim oceanom na zemlji. Pitanje 5. Koji grad je glavni grad Italije? A. Milano. B. Rim. C. Venecija. D. Firenca. Točan odgovor je B. Rim. Rim je postao glavni grad Italije 1871. godine, a danas je poznat po svojoj bogatoj drevnoj povijesti, veličanstvenim spomenicima i znamenitostima koje privlače posjetitelje iz cijelog svijeta. Pitanje 6. Koji poznati pariški toranj je dovršen 1889. godine? A. Kosi toranj iz Pise. B. Eiffelov toranj. C. Big Ben. D. CN Tower. Točan odgovor je B. Eiffelov toranj. Eiffelov toranj je sagrađen za svjetsku izložbu 1889. godine, kako bi se proslavila 100-godišnjica Francuske revolucije i postao je globalni simbol Francuske. Pitanje 7. Koja je jedinica električne struje? A. Volt. B. Ohm. C. Amper. D. Watt. Točan odgovor je C. Amper. Amper je jedinica električne struje i pokazuje koliko električnog naboja prolazi kroz krug u 1 sekundi. Pitanje 8. Koje godine potonuo Titanic? A. 1905. B. 1912. C. 1920. D. 1898. Točan odgovor je B. 1912.
Titanic je potonuo u Sjevernom Atlantiku 15. travnja 1912. tijekom svog prvog putovanja iz Southamptona u New York. Pitanje 9. Koji drevni kineski izum je korišten za navigaciju? A. Kompas. B. Tiskarski stroj. C. Barut. D. Papir. Točan odgovor je A. Kompas. Kompas je pomorcima pomagao da pronađu smjer i revolucionirao navigaciju u drevnoj Kini. Pitanje 10. Koja je najveća životinja na zemlji? A. Afrički slon. B. Žirafa. C. Nilski konj. D. Plavi kit. Točan odgovor je D. Plavi kit. Plavi kit može narasti preko 30 metara i težiti do 200 tona, što ga čini najvećom i najtežom životinjom ikada. Čestitamo! Napišite svoj rezultat u komentarima i prihvatite sljedeći izazov.